Drago mi da smo se danas okupili u opštoj bolnici Pirot jer imamo jedan dobar povod. Naime, uspešnom saradnjom sa Srpsko-američkom medicinskom asocijacijom iz Virovinda, opšta bolnica Pirot je dobila značajnu donaciju vrednu skoro milion dinara. Radi se o 60 pasivnih antidekubitalnih dušeka češkog proizvođača Lineta. U dogovoru sa Srpsko-američkom medicinskom asocijacijom koju zastupa dr. Ivan Aksentijević, a u saradnji sa gospodinom Zoranom Mladenovićem, nakon kratkih i brzih radnih sastanaka, došli smo do zajedničkog interesa, a to je da se pomogne opštoj bolnici Pirot i ono što smo mi potražili, ljudi su nam ponudili, naime, potražili smo ono što nam je potrebno u svakodnevnom radu, a do čega najteže dođe. To su nam dušeci koji su potrebni pacijentima. Imajući u vidu da se radi o kvalitetnim pasivnim antidekubitalnim dušecima, nadam se da će uslovi boravka biti bolji, a pružena nega biti kvalitetnije i bolje. Ja bih izrazio veliku zahvalnost Srpsko-američkoj medicinskoj asocijaciji iz Marylanda, jer su se ljudi sami javili, sami ponudili pomoć i u najkraćem mogućem roku, zahvaljujući svojim članovima, obezbedili sredstva, uplatili proizvođačima koji imaju svoje dobavljače i distributere na teritoriji Republike Srbije kako bismo lakše dobili opremu, kako bismo prevazišli sve moguće zakonske probleme i procedure, a kako bi u narednom periodu ta oprema mogla i da se podržava i servisira u slučaju potrebe. Još jednom kažem hvala Srpsko-američkoj medicinskoj asocijaciji. Ja se nadam da će naša saradnja sa njima da se nastavi. Nije ovo jedina opšta bolnica, nije ovo jedina zdravstvena ustanova. Ljudi su do sada mnogim zdravstvenim ustanovama u Srbiji pomogli, ali kažem hvala što su našli snage da pomognu i opštoj bolnici Pirot.